Dr. Max, extension 456. Dr. Max, extension 456. Jer to je telo je za davanje radosti i dobrih stvari. Daj svom telu radost Marijana, Marijana, ej. Daj svom telu radost Marijana. Jer to je telo je za davanje radosti i dobrih stvari. Daj svom telu radost Marijana, Marijana, ej. Marijana ima dečka koji se zove prezimenom Perić. I na vojnoj zakletvi tog mladića on ju je prevario sa jednom finom meri. Marijana ima dečka koji se zove prezimenom Perić. I na vojnoj zakletvi tog mladića on ju je prevario sa jednom lepom meri. Daj svom telu radost Marijana. Jer to je telo je za davanje radosti i dobrih stvari. Daj svom telu radost Marijana, Marijana, ej, ej. Daj svom telu radost Marijana. Jer tvoje telo je za davanje radosti i dobrih stvari. Daj svom telu radost Marijana, Marijana, ej. Marijana, Marijana, Marijana. Sviđaju ti se leta u motosu. Marijana, Marijana, Marijana. Sviđa ti se jer si način života, ej. Daj svom telu radost Marijana. Jer tvoje telo je za davanje radosti i dobrih stvari. Daj svom telu radost Marijana, Marijana, ej. Marijana sanja u reporte i majsu kupuje najmodernije modele. Volela bi da živi u New Yorku i da nađe novog dečka, ej. Marijana sanja u reporte i blesu i kupuje najmodernije modele. Volela bi da živi u New Yorku i da nađe novog dečka, ej. Daj svom telu radost Marijana. Jer tvoje telo je za davanje radosti i dobrih stvari. Daj svom telu radost Marijana, Marijana, ej, ej. Daj svom telu radost Marijana. Jer tvoje telo je za davanje radosti i dobrih stvari. Daj svom telu radost Marijana, Marijana, ej. Marijana ima dečka koji se zove prezimenom Perić. I na vojnoj zakletvi tog mladića on ju je prevario sa jednom finom ej. Marijana ima dečka koji se zove prezimenom Perić. I na vojnoj zakletvi tog mladića on ju je prevario sa jednom lepom ej. Daj svom telu radost Marijana. Jer tvoje telo je za davanje radosti i dobrih stvari. Daj svom telu radost Marijana, Marijana, ej, ej. Daj svom telu radost Marijana. Jer tvoje telo je za davanje radosti i dobrih stvari. Daj svom telu radost Marijana, Marijana, ej. Marijana, Marijana, Marijana. Sviđaju ti se leta u potosu. Marijana, Marijana, Marijana. Sviđa ti se gerilski način života, ej. Daj svom telu radost Marijana. Jer tvoje telo je za davanje radosti i dobrih stvari. Daj svom telu radost Marijana, Marijana, ej, ej. Daj svom telu radost Marijana. Jer tvoje telo je za davanje radosti i dobrih stvari. Daj svom telu radost Marijana, Marijana, ej. Daj svom telu radost Marijana. Jer tvoje telo je za davanje radosti i dobrih stvari. Daj svom telu radost Marijana, Marijana, ej. Dr. Max, extension 456. Dr. Max, extension 456.